Prateće manifestacija koje su zajedno sa paragliding klubom Berimorolima organizovali turistička organizacija Požeca i turistička organizacija opštine Malo Crniće, objedinjala je prezentaciju turističke ponude Braničskog okruga kao i prezentaciju domaće radinosti udruženja žena Sestra Jelica i Georgina kao i udruženje Pčela Rastig. Skupo je prisustvovao i načelnik Braničskog okruga Aleksandar Đokić, koji se zahvalio rukovodstvu Belih Orlova i turističkim organizacijama grada Požeca i opštine Malo Crniće na uspešnoj organizaciji takmičenja i prateće manifestacije. Treba istaći da su pored paragliding reprezentacije Srbije na takmičenju učestvovali i Goran Đurković i Milica Marinković, svetski prvaci u disciplini precizno sletanje paraglidingom i dobitnici prestižne statue Zlatni orao, najprestižnije nagrade koju jedan vazduhoplovni sportista može da dobije za rezultate postignute u prethodnoj godini. Po završetku drugog takmičarskog dana, predsednik paragliding kluba Belih Orlova Miroslav Marjanović uručuje pehare, medalje i rodne nagrade u muškoj i ekipnoj konkurenciji. U muškoj konkurenciji prvo mesto je osvojio Dragan Popov iz paragliding kluba Berkut, dok su drugo i treće mesto osvojili članovi paragliding kluba Košava iz Sučina, Slobodan Maletić i Pavle Marinković. U ekipnom takmičenju najbolji je bio paragliding klub Košava, na drugom mestu je tim Berkut iz Vrca, a treći Delta iz Kanjiže. Nakon podele trofeja, predsednik se zahvalio svim takmičarima i prijateljima kluba, koji su svojim prisustvom uveličili ovo takmičenje sa željom da se naredne godine okupimo u još većem broju.